Jojić, solidan centar Šutuh, odličan Bondarenko u bloku. Evo Udovičića, ide lopta pored gola. Deveti minut. Mirić. Mirić probao. Radivojević. Baha. Mirić prebacio je glavom. Ovo je šansa za Mladost. Nije uspeo tamo. Samčović. Rustemović pa Jokić. Centar šut Jokića. Evo šanse, Samčović brani. Makarić je bio u velikoj prilici, a onda je Leković dodatno povećao probleme za svog golmana. Dobra reakcija Makarića. Gledamo još jednom, centar šut Jokića. Prethodni susret pre toga koji je odigran u maju. Tada je samo Radnik slavio u sred Lučana. Da vidimo Jokića. Jokić oštro u peterac. Ipak je to izbacio Žunić, Orešćan je bio tamo. Kada su se prethodni put ovi rivali sastali u Surdulici, ekipu Radnika, imao je tu epizodu u Novom Sadu. Ali Surdulica je znatno bliža Makedoniji, gde je njegova porodica i odavde mu je lakše. Očito pogodila u ruku Ćirković, ali da vidimo šta kaže Marković. On to nije primetio u realnom vremenu, ali je na asistenciju svojih pomoćnika odlučio da pregleda snimak i da vidimo kako je njegova konačna odluka. 40. minut. 11 terac za Niški Radnički. Ali je tada Samčović odbranio. Da vidimo sada Makarić preko gola. Ni drugi 11 terac protiv Mladosti u drugom delu sezone nije iskorišćen. Probao iz 11 terca, ali nije bio precizan. Ako je suditi po broju izglednih prilika, Radnik je ovde bio bliži vođstvu, ali ništa od prednosti za domaći sastav. Makarić za Radulovića, ovaj šutira Samčović, nesiguran u prvi mah, ali Rustemović gađa, Samčović opet ne baš siguran, ali iz drugog pokušaja. Samčović neoprezan, probao je Ješić. Opet centar Šutomića. Prebačena lopta na drugu stativu, probao je glavom Žunić, ali nije bilo sreće. Pogodio je stativu. Ugao nije bio baš najbolji, ali eto, ozbiljna šansa. Orešćanin pa Rustemović. Sada podiže loptu. Pada ona u kazneni prostor, igranje rukom. Penal za Radniku. 88. minutu. Da li je ovo Maksimović? Mladi centralni defanzivac. Drugi 11-terac. Cvetkoviću je odbranio, Makarić šutirao preko gola, Radulović ga je savladao. 89. minut, Radnik vodi 1-0. Za Andriju Radulovića, ovo je peti gol ove sezone, jer je u četiri navrata bio strelac za Mladost Gat. Prvi gol za tu ekipu je postigao baš na ovom stadionu. Rustemović, Dražić, Rustemović traži Makarića, Baha je bio tu, izbacio Leković. Mlado se odbranila, ali eto, nije se odbranila u 89. minutu kada je Radulović precizno izveo 11-terac i doneo drugu pobedu Radniku ove sezone sa 11 bodova.